Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Vink televizije Nikšić u 18 sati, a počinjemo pregledom najvažnijih vijesti u znaku kojih protiče dan. Na oba biračka mjesta u Šavniku opet prekinuto glasanje zbog uništavanja izbornog materijala. Sud je za istragu Višeg suda odredio specijalnom tužiocu Saši Čađenoviću pritvor do 30 dana zbog krivičnog dijela stvaranje kriminalne organizacije i 4 krivična dijela zloupotrebe službenog položaja. Šefovi poslaničkih klubova u Skupštini na novom sastanku povodom političke krize i zbog izbora sudija Ustavnog suda koje je zakazano za sutra. Usled povećanje ciklonske aktivnosti na području naše države, službe zaštite i spasavanja pozvane na pripravnost. Na sreću, Nikšićka služba nije imala intervencija. Iz vodovoda i kanalizacije obavještavaju građane da je zbog obilnih padavina u Nikšiću došlo do zamućenja vode. Savjetuju prokuvavanje. O najavljenim i ostalim aktualnostima opširnije. Sudija za istragu Višeg suda odredio je specijalnom tužiocu Saši Čađenoviću pritvor do 30 dana zbog krivičnog dijela stvaranje kriminalne organizacije i 4 krivična dijela zloupotreba službenog položaja. U obrazloženju sudija je naveo da postoji opasnost od bjegstva i uticaja na svjedoke. Čađenoviću se stavlja na teret da je od sredine 2020. do ove godine postao pripadnik kriminalne organizacije Kavački klan sa ulogom i zadacima, da kao specijalni tužilac u ovom tužilaštvu, a po uputstvima i naredbama organizatora ne preduzima krivično gonjenje i ne pokreće krivične postupke protiv organizatora i članova kriminalne organizacije. To se navodi u saopštenju SDT-a. Na oba biračka mjesta u Šavniku i danas je prekinuto glasanje. Član biračkog odbora iz Koalicije za budućnost Šavnika Dalibor Čepanović precrtao je više glasačkih listića na biračkom mjestu broj 1 u zgradi opštine. Glasanje je prekinuto i u Kruševicama. Razlog prekida u Kruševicama je isti. Član biračkog odbora iz Koalicije za budućnost Šavnika nije dozvolio da biračko pravo ostvari osoba koja nije iz ove opštine. Šavnička policija podnijeće krivične prijave protiv DŠ i IT zbog krivičnih djela povreda prava glasanja, sprječavanje održavanja glasanje i uništavanje dokumenata o glasanju saopšteno iz uprave policije. O događaju, kako su rekli, obaviješten nadležni tužilac u osnovnom državnom tužilaštvu u Pljevljima. Tužilaštvo i nadležni državni organi nemoćni su pred silom samovolje Socijalističke narodne partije, Nove srpske demokratije, Demokratske narodne partije i Demokrata, saopštili su iz Šavničkog odbora Demokratske partije socijalista. Prema njihovim riječima, taj savez partija, koji evidentno nije u duhu sa evropskim vrijednostima, nije osim kriju glasanja na dva biračka mjesta nije dozvolio da se završi. U kontinuitetu iz nedjelje u nedjelju ponavljaju krivična djela i iskazuju da su jači od države i njenih institucija, naveli su iz DPS-a. Demokrate su reagovale povodom tvrdnje Demokratske partije socijalista da je razbojništvom, divljanjem i sileđistvom članovima biračkih odbora iz redova Koalicije za budućnost Šavnika uz podršku i navijanje demokrata i danas priječen završetak izbornog procesa u Šavniku. Gubitnik ima pravo da se ljuti, ali ne i da vrijeđa. Nazivati nekog primitivicem, sileđijom i divljakom samo zato što je građanin Šavnika i što ne dozvoljava da mu neki izborni DPS turisti iz drugih gradova kroje izbornu volju je sramotno. Čak i za DPS, navodi se u saopštenju Demokratske Crne Gore. Tužilaštvo i Ministarstvo unutrašnjih poslova ostali su nijemi na kršenje zakona i uzurpiranje izbornih prava dijela građana Šavnika, saopštio član izvršnog odbora socijaldemokrata Miloš Mašković. On je rekao da su dešavanja u Šavniku najbolji odraz stanja u kojem se crnogorske institucije danas nalaze. Mašković je naveo da ni osmu sedmicu zaredom nadležni državni organi nijesu u stanju da sprovedu zakon i omoguće održavanje izbora na preostala dva izborna mjesta u Šavniku. Predstavnici poslaničkih klubova nastavili su razgovor o izboru sudija Ustavnog suda. Inicijator sastanka je Demokratska partija socijalista, šef njihovog poslaničkog kluba Daniel Žiković. Ranije je rekao da dogovorom treba stvoriti preduslove za rješavanje institucionalne krize. Crnogorski parlament trebalo bi sutra da glasa u drugom krugu o izboru četvoro sudija Ustavnog suda. Ustavni odbor za sudije predložio Snežanu Armenko, Iliju Vukčevića, Jadranku Novaković i Jelenu Ružičić. Za njihov izbor potrebno
potrebna je tropetinska podrška, odnosno 49 glasova poslanika. Predsjednica Skupštine Danijela Đurović pozvala je sve poslanike da sutra pokažu da mogu da se izdignu iznad ličnih i uskopartijskih interesa i da konačno usvoje rješenje koje će državu izvući iz ćorsokaka. Ona je apelovala na šefove poslaničkih klubova da ulože posljednje tome snage da dođu do zajednički prihvatljivog rješenja kako bi bile izabrane sve sudije Ustavnog suda, imajući u vidu trajuću političku krizu u Crnoj Gori koja dugo opterećuje građane i blokira proces pristupanja Evropskoj uniji. Pokret Imana saopštio je da će sutra od 11 sati kolonama automobila u svim dijelovima grada u potpunosti preplaviti Podgoricu. Na to su se odlučili kako bi poslali snažnu podršku da je 12. decembar dan D kada je u pitanju normalno funkcionisanje države, ustavnog poretka i pravnog sistema. Poručili su da će protest trajati sve dok vide ishod glasanja zakona o predsjedniku, nakon čega će, kako su kazali, javnost obavijestiti o daljim koracima i potezima koje pripremaju. Nikšićki vatrogasci spasioci nijesu imali intervencija prethodnih dana uslijed obilne kiše koja je zahvatila Crnu Goru, pa tako i naš grad. Kako ističu, spremni su da pruže pomoć ukoliko dobiju poziv od sugrađana. Uslijed povećane ciklonske aktivnosti na području naše države, službe zaštite i spasavanja pozvane su na pripravnost. Na sreću, Nikšićka služba zaštite nije se susretala sa problemima. Od kad je krenuo ovaj novi talas padavina, mi nemamo nikakvih intervencija, odnosno nije bilo dojava s terena da je bilo potrebe da se interveniše s naše strane. Najveću opasnost na teritoriji naše opštine predstavljaju takozvane bujične poplave. Ipak Tripković kaže da su vatrogasci spasioci spremni za intervenciju bilo koje vrste. Odnosno, to je situacija kada se u kratkom vremenskom periodu desi da se ogromna količina kiše sruče neko područje. Nadamo se da ovoga puta to neće biti, a ukoliko dođe do takvih pojava, to su uglavnom ona područje Župe Nikšićke, kao i dio vamo u Rastovcu, gdje se pojave povremeni potoci koji se pojave kada je velika količina kiše. Nadamo se da ovog puta neće doći do toga. Mi smo preduzeli sve mjere što se tiče nas, sve su ekipe tu, trenutno su aktivne su sa oprema koja se koriste za te slučajeve spremna, u slučaju potrebe mi ćemo izaći na teren. Podsjeća i na osnovne mjere zaštite ukoliko sugrađani primijete opasnost od poplave. Ako vide da se dešava, da vide tu bujicu, da vide pro njih, moj jedini savjet im je bio da zaborave sve to što imaju u tim domovima, da izađu napolje, se može nadokraditi osim života. Znači, samo važno da idu što visočije, jer voda, svi znamo kako ide prema dolje, da se izvuku. Ako već ne mogu da izađu iz kuće, da izađu na visočije spratove, jer bujične poplave takve da one traju vrlo kratko, vrlo su razorne, ali kratko traju, tako da važno je samo da sačuvaju svoje živote. Na osnovu informacije dobijene od Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju, a u cilju pravovremenog i efikasnog djelovanja na najavu ekstremnih meteoroloških pojava, Direktorat za zaštitu i spasavanje poziva građane da svoje aktivnosti prilagode najavljenoj meteorološkoj situaciji. Iz vodovoda i kanalizacije obavještavaju građane da je zbog obilnih padavina u Nikšiću došlo do zamućenja vode. Savjetuju prije upotrebe da se voda prokuva. Preporuka se naročito odnosi na djecu, trudnice i hronične bolesnike. Izrada prijedloga zakona upravljanja otpadom je u završnoj fazi dobijanja pozitivnih mišljenja od najvažnijih organa državne uprave, kazali su iz Ministarstva ekologije, prostornog planiranja i urbanizma, navodeći da planiraju da u narednih 30 dana dostave taj akt na mišljenje Evropskoj komisiji. Iz tog vladinog resora su rekli da će nakon toga u prvoj polovini sljedeće godine prijedlog zakona biti proslijeđen Skupštini. Iz ministarstva su kazali da su zakonom predviđene kazne za upotrebu plastičnih kesa, kao i veliki broj kazni u oblasti upravljanja otpadom sa znatnim novčanim iznosima. Prema njihovim riječima, osnovni problem je neefikasan inspekcijski nadzor i upravo su u tom segmentu posvetili posebnu pažnju novom zakonu o upravljanju otpadom. Predviđeno je formiranje državne komunalne inspekcije, čiji će osnovni zadatak biti da kontroliše implementaciju lokalnih planova upravljanja otpadom, rekli su iz ministarstva.
Doprinos lokalnoj zajednici bio je osnovni cilj osnivanja porodične firme Oganj. 2010. realizovano je više ideja, ali nažalost nisu uspjele da zažive. Međutim, od 2018. uz pomoć grant šeme namijenjene zapošljavanju osoba sa invaliditetom proizvode suvenire, magnete, privjeske od drveta i epoksi smole u obliku mapa mjesta, sela u Crnoj Gori, ali i po želji klijenata. Pored toga, tehnički su opremljeni i za pružanje usluga na CNC mašini i katerploter štampaču. Malu porodičnu firmu 2010. osnovali su naši sugrađani Ana i Goran Macanović. Ideja je potekla iz dugogodišnjeg angažovanja u nevladinom sektoru, sagledavanja situacije u gradu potrebisom, manjkavosti koje ima i u krajnjem doprinosa lokalnoj zajednici. Realizovano je više ideja, ali nažalost nisu uspjele da zažive. Međutim, od 2018. uz pomoć grant šeme, namijenjene zapošljavanje osoba sa invaliditetom, proizvode suvenire, magnete, priveske od drveta i epoksi smole u obliku mapa mjesta sela u Crnoj Gori. Sa željom da nekako proradi nostalgija kod onih ljudi koji su sa sela došli u grad i nekako smo svi mi vezani za porijeklo, za pleme. To je onako da kažem jedan sortiman koji nije nešto previše sad da kažem neka navala da ljudi idu i uzmu, ali ono što je interesantno i što mene inače najviše i dalje drži u toj priči, da i dalje ne odustajemo od toga je to da, ali najiskrenije, jednu jedinu reklamaciju nismo imali na neki od tih privizaka. Pored toga što nude gotove proizvode, tehnički su opremljeni za pružanje uslužnih djelatnosti. Koliko neko ima nekih kreativnih ideja, nema tih tehničkih mogućnosti, bili bi zainteresovani i da pružamo uslužno rezanje i da kažem rad na CNC mašini i štampanje na katerploter mašini. I pored poteškoća u poslovanju kojem je umnogome doprinijela pandemija koronavirusa, uspijevaju da održe rentabilnost, da pokriju troškove i reinvestiraju. Trenutno imamo dvoje zaposlenih, dakle supruga je kao izvršna direktorica i imamo jednog zaposlenog kolega Goran Mastilović. Angažovani su i njihovi asistenti u radu koji im pružaju podršku u obavljanju njihovih radnih zadataka i ja sam ako PR volonter. Ja ne primam platu, ali sam tu kao osnivač zadužen za da kažem PR dio. Ideja ne fali, no nasljednici rastu, pa se nadam da će preuzeti posao i unijeti novine. U svakom slučaju ću im biti podrška, kaže Goran. A radi se o porodičnoj firmi, nekako djeca već odrastaju i nekako su u duhu ovog vremena, pa se razmišlja, ne znam, i o nekim nekim idejama koje bi oni možda realizovali, pa možda se nešto krene u neki svijet gaminga, možda računovodstva, ne znam, možda nekih uslužnih djelatnosti, ali naravno nećemo odustajati, da kažem, ni od ovih, ni od ovoga što smo do sad radili. Tako da je to moguće da će za par godina djeca donijeti neku novu ideju. Ja sam malo počeo da gubim energiju za neke nove ideje. Ili sam prihvatio tu činjenicu da sam možda na pogrešno mjesto rođena, ali ne želim da idem u Ameriku. I dobro je da ljudi koji žele da lokalna zajednica bude bolje mjesto za život, ostanu tu i daju svoj doprinos. Goran Macanović je to mnogo puta pokazao kroz višedecenijsko angažovanje u nevladinom sektoru, baveći se poboljšanjem položaja u društvu osoba sa invaliditetom. I ne samo njih. Ova mala firma samo je mali doprinos. Prelazimo na sport. U 11. kolu prve lige za rukometašice Leva Lela je sinoć u sportskom centru poražena od Rudara 23-26. Oscilacije u igri koje prate Leva Leu tokom cijele sezone nisu je mimo išle ni ovoga puta. Ekipa Dragana Đurđevca dobro otvorila susret, povela 5-3 do 20. minuta, zahvaljujući prije svega raspoloženoj Bureći održavala razliku. Tada međutim kreće pad, a Rudar to koristi i serijom 3-0, gdje sve golove postigla Vojedinović preokreće na 10-11. Do odlaska na odmor razlika je narasla do 4 gola.
U istom ritmu nastavila gostujuća ekipa i u drugom poluvremenu, a u 49. minutu semafor je pokazivao 17-24. Do kraja domaće rukometašice uspjele su samo da smanje razliku, a konačan rezultat bio je 23-26. Fino smo otvorili utakmicu i jedno dobro prvo poluvrijeme, ali u nastavku malo više tehničkih grešaka i neka nepažnja dovele su do poraza danas. Rekli bi se, ove sezone sklone ste nekako oscilacijama, nikako da uhvatite neku konstantu? Pa, više povrijeđenih igrača i pojedinih, prosto ne možemo da spojimo. Igračica utakmice Vojedinović sa 13 golova predvodila je Rudar, Purić za Leveleu postigla 6 pogodaka. Od kuće do kuće, od horora do crtanih, od uređaja do uređaja, od dokumentarca do sporta, od nas za sve vas. Otključani TV kanali tokom praznika, Premier Liga i najbolji svjetski sport na areni, najnovije serije i filmovi iz cijele regije, poklon telefon uz box 4 pakete i sve to u jednom paketu uz 50% popusta na pretplatu u prva 3 mjeseca. Mtel, imate prijatelje. Sjutra umjereno do potpuno oblačno, mjestimično kiša, na sjeveru povremeno slab snijeg i susnježica, u popodnevnim satima prestanak padavina. Najviša dnevna temperatura u našem gradu 7 stepeni. A na samom kraju Vinka podsjećanje na vijesti dana još jedna. Na oba biračka mjesta u Šavniku opet prekinuto glasanje zbog uništavanja izbornog materijala. Sudija za istragu Višeg suda odredio specijalnom tužiocu Saši Čađenoviću pritvor do 30 dana zbog krivičnog djela stvaranje kriminalne organizacije i 4 krivična djela zloupotrebe službenog položaja. Šefovi poslaničkih klubova u Skupštini na novom sastanku povodom političke krize i zbog izbora sudija Ustavnog suda koje je zakazano za sutra. Uslijed povećanje ciklonske aktivnosti na području naše države, službe zaštite i spasavanja pozvane na pripravnost. Na sreću, Nikšićka služba nije imala intervencija. Iz vodovoda i kanalizacije obavještavaju građane da je zbog obilnih padavina u Nikšiću došlo do zamućenja vode. Savjetuju prokuvavanje. Uvaženi gledaoci, toliko o Vinku. O svim aktualnostima možete čitati i na našem portalu rtnk.me. Hvala na pažnji.